Poštovani gledaoci, dobroveče. Ako je nekada neka izjava iz korena promenila živote miliona religioznih ljudi, onda je to svakako Hristova izjava ja sam put, istina i život. Ova izjava je uzburkala javnost Hristovog vremena. Mnogi su odlučili da ga slede, a verske vođe su kovale planove kako da to spreče. Planove koji su autora ovih reči odvele na Golgotu. Kada su pečatnim voskom zapečatili veliki kamen kojeg su stavili na otvor Hristovog groba, mislili su da su na to pitanje stavili tačku. Ali to nije bio kraj, već veliki početak, jer iz tog groba je izašao onaj koji je tvrdio za sebe da je put, istina i život. Pitali smo naše sugrađane šta misle o ovoj Hristovoj izjavi i kako je razumeju. Evo šta su oni odgovorili. Zapisane su Isusove reči, ja sam put, istina i život. Kako ih razumete? Da li je Isus zaista to što je rekao? Pa dosta oko tih stvari baš ne znam, ali ima toga da je to istina u stvari. Pa da budem iskren, ne razmišljam o tome. Da li verujete da je Isus put, istina i život? Onaka kakav treba da živimo? Pa ne verujem, ja ne verujem. A koji biste vi put izabrali u životu među različitim putevima? Pa put zabave, muzika, malo. Ne, to božavno se ne. Nemate li? Ja sam put, istina i život. Bez vere u Hrista i vere u Boga nema nam pravog puta. Apsolutna istina, svi mi moramo da verujemo u to i da se tome okrenemo. Dok ne budemo se okrenuli Isusu i našoj veri, bit će nam ovako kao što jeste. Dakle, koji put da izaberemo u životu? Isusov. Pa ja da vam kažem, slabo se bavim sa tim, slabo se razumem, ali svaki čovjek treba da veruje nešto, treba vjerati u Isusa i u Boga, toliko sam. A šta to znači, kakav je to put? Ja nisam vernik, to je jedno. Ali sve ono što je dobro, što kaže, treba eto činiti, i to je valjda Isusov put, kako da kažem. Treba činiti ono što je pozitivno. Svaki čovjek da čini ono što je pozitivno. Ne. A zapisano je u Bibliji da postoji put koji vodi u večni život i put koji vodi u smrt. Šta mislite o tome? Pa put koji vodi u smrt, da. Večni život, ne. Ja sam ateista. Da li postoji put koji vodi u večni život ili nas sve očekuje konačna smrt? Pa očekuje nas smrt, ali postoji večni život ako verujemo. To je Isusov put. I kako treba da živimo? Pa kako je on propovedao. Samo to je teško danas. Mali broj ljudi uspeo. Ali vredi pokušati. Ne znam, stvarno ne razumijem se puno. A da li znate kakav je to put? Kako on izgleda? Ne bi znao. Kako da kažem, neću da verujem. Kako? Jer me je strah. Eto, to nekako. Da, ne puno. Pa svi smo mi grešni, ali svojim iskupljenjem ovde sigurno ćemo možemo ostvariti večni život, znači svojim trudom, zalaganjem, borbom za prave vrednosti, iskupljenjem za pređašnje grehe, obezbedit ćemo sebi večni život. A kakvo je mesto Isusovo u tom našem večnom životu? Isusovo? Pa on se i žrtvovao i iskupio sve naše grehe, on nam je postavio put, ukazao nam kako da ga sledimo, šta treba da radimo, i naše je da se tome okrenemo. U davnim religijama ljudi su pitanje spasenja i besmrtnosti prenosili u svet svojih bogova. Skoro svaka religija je imala svoje božanstvo. Vavilonjani su obožavali Marduka, Feničani Adonisa, Egipćani Ozirisa.
Rimljani su svoje imperatore slavili kao svoje spasitelje koji će im doneti večno carstvo mira. Svaka religija nudi neko svoje rešenje da se dođe do večnog života. Islam zahteva ispunjavanje 5 jednostavnih zapovesti, hinduizam preporučuje 3 puta, budizam nudi bezbrojne reinkarnacije do konačne nirvane, judaizam spasenje vidi u poštovanju zakona, a veliki deo hrišćanstva u držanju tradicije. Između svih osnivača religija postojao je samo jedan koji je tvrdio za sebe da je pravi put. U večerašnjem predavanju profesor Antić nas upoznaje sa onim koji je izjavio: ja sam put, istina i život. Svaki čovek ima svoj izvor snage u životu. Autor teksta pesme koju ćemo sada slušati našao je svoj izvor u Bogu. Vokalni sastav iz Subotice pevaće nam pesmu Snaži me. Za klavirom Suzana Ivakić-Samardžić. Svetlela na tri teba,
Ja bih želio večeras da pozdravim sve naše gledaoce koji, pored malih ekrana, će posmatrati i večeras ovo predavanje, slušati muziku i slušati zanimljiva svjedočanstva ljudi koji su govorili o temi o kojoj ćemo i mi večeras da govorimo. Večeras će predmet naših misli biti jedno poglavlje ili deo tog poglavlja u Evanđelju po Jovanu, to je 14. poglavlje. Kao što ste već u uvodu predstavljanja ovog programa večeras čuli, reč je o jednom od najpoznatijih tekstova u celom Svetom pismu i te reči su zapisane u Evanđelju po Jovanu u 14. poglavlju. Ja sam razumeo da postoje gledaoci koji kod svojih kuća se trude da pažljivo pronađu tekstove koje mi ovde citiramo. Ja mislim da je to najbolji put kako da se dođe do biblijske istine i do biblijskih saznanja. Ja bih želeo da vas ohrabrim da to uradite. Dakle, svi vi koji imate Sveta pismo u svojim domovima, kada citiramo neko poglavlje, pokušajte da pronađete te tekstove i da zajedno sa nama pratite ono o čemu govorimo. Dakle, večeras, 4. evanđelje, za vas koji možda prvi put imate Sveta pismo u svojim rukama, postoje 3 evanđelja. Prva je evanđelje po Mateju, po Marku i po Luci, to su takozvana sinoptička evanđelja, jer na jedan poseban način tretiraju teme koje su vezane za život i smrt Isusa Hrista, dok 4. evanđelje je verovatno posljednja knjiga koja je napisana u Svetom pismu, jer knjige nisu poređane hronološki, dakle čak i posle Apokalipse ili Otkrivenja Jovana Bogoslova, mi nalazimo posljednju knjigu, na neki način to je završetak Novog Zaveta. Večeras, da bismo razumeli ovo 14. poglavlje i te veoma značajne reči Isusa Hrista, dozvolite mi da ih situiram u kontekst, literarni kontekst Evanđelja po Jovanu. Mi ćemo se ponovo u nekom od sljedećih predavanja vratiti na 13. poglavlje Evanđelja po Jovanu, kada budemo govorili o hrišćanskim obredima, ali večeras, da bismo razumeli 14. poglavlje, dozvolite da kažem da su poglavlja od 13. do 17. poglavlja u Evanđelju po Jovanu posebna poglavlja, da se menja celokupna intonacija Evanđelja, da u ovom trenutku Hristos više ne govori javno, on se ne obraća ljudima koji su se nalazili izvan kruga njegovih učenika, nego se obraća prvenstveno njegovim učenicima i priprema ih za ono što će se dogoditi, a to je smrt na krstu Golgote. On se povlači, on nije više u selima, u gradovima, u trgovima, na trgovima, oprostite, on je u jednoj prostoriji, najverovatnije gornjoj sobi. I večeras mi ćemo pokušati da dokučimo šta se događalo u toj gornjoj sobi, gde se je Isus Hristos sastao sa svojim učenicima. Kada pažljivo čitamo ovo poglavlje, mi shvatamo da je reč o oproštajnoj propovedi Gospoda Isusa Hrista. I ono što nalazimo u 13. poglavlju, posle obreda pranja nogu, koje je Hristos učinio svojim učenicima, mi nalazimo da su zaista osjećanja u toj gornjoj sobi bila neobična, vrlo neobična. Bila su to osjećanja rastanka, osjećanja tuge, osjećanja žalosti, osjećanja kraja. U 21. stihu tekst kaže, rekavši ovo, Isus postade žalostan u duhu i onda je kazao te neobične reči, jedan između vas izdaće me. Možemo zamisliti tu grupu, malu grupu Hristovih učenika, kako sede u toj prostoriji. Isus je žalostan. Bili su retki trenuci pre toga kada Isus zaista bio žalostan. Ovom prilikom on je žalostan. I onda izgovorio strašne reči, jedan između vas izdaće me. I onda su to osjećanja ljubavi, osjećanja nežnosti. Tekst kaže da je jednog učenika Hristos posebno voleo. Naravno, postoje diskusije u teološkom svetu, da li je zaista Isus imao diskriminatorsku ljubav prema svojim učenicima ili je podjednako voleo sve učenike. Međutim, zaključak
do koga mnogi teolozi su došli, jeste da Isus podjednako volio sve učenike, ali Jovan, ljubljeni učenik Isusa Hrista, je verovao da njega, baš njega, Isus najviše voli. Iz toga u 13. poglavlju mi nalazimo reči, a jedan, u toj 23. stih, a jedan od učenika njegovih kojega Isus ljubljaše, sjedeše za trpezom na krilu Hristovom, osjećanja nežnosti, osjećanja vrlo bliskosti između Hrista i njegovih učenika je pokazana u ovom poglavlju. A onda je tu i Simon Petar i kada je Hristos kazao, jedan između vas izdaće me, Simon Petar je bio onaj koji Vuk je preveo, onda namaže se na njega. Petar se nekako naslonio da i on bude bliže Hristu i onda je postavio to pitanje, ko će biti taj koji će izdati. I onda postoji još jedan izraz dubokih osjećanja. 25. stih kaže, a on leže na prsi Isusove. Po meni je ovo vrhunac nežnosti u poglavlju. Jovan, ljubljeni Hristov učenik, legao je na prsi Hristove. Možete zamisliti tu scenu i tu malu prostoriju, tu gornju sobu, ali scenu koju Jovan nikada neće zaboraviti sve do kraja svoga života kada je završio svoj život u Efesu. A on leže na prsi Isusove i reče, Gospode, ko je to? I onda Hristos odgovara na način kada kaže, a onaj je kome ja umočivši dam zalogaj. Naravno, kada u starim vremenima, na Bliskom istoku, kada je neko umočio zalogaj i dao nekome drugome, to je bio gest posebnog prijateljstva. Mnogi teolozi pretpostavljaju da Isus do posljednjeg trenutka nije želeo da odustane u svojoj borbi, da pridobije Judino srce. Mi nismo imali sinoć vremena da posebno razgovaramo o Judi. Ko je Juda? Zašto je Juda izdao Hrista? Da li ga je izdao zbog novaca? Ne, niko od ozbiljnih teologa u hrišćanstvu se ne slaže da je Juda izdao Hrista zbog novca. Zašto je onda Juda izdao Hrista? Najverovatnije je Juda bio pre svega tvrdoglav čovjek. Jedan francuski autor kaže da je Juda bio kao pauk koji želi da sve konce drži u svojim rukama. Juda nije želeo da ga Hristos vodi tamo gdje je on to želeo. Juda je želeo da vodi Hrista tamo gdje je on smatrao da Hristos treba da ide. Pretpostavlja se da kada je Juda je znao da je Hristos imao neverovatne nadprirodne moći. Juda je video kada je Hristos načinio čudo, kada je nahranio nekoliko hiljada ljudi sa nekoliko hlebova i riba. Juda je video kada je Hristos podigao Lazara iz mrtvih. Juda je video kada je Hristos izlečio slepe i hrome. Juda je video čudesnu moć koju je Hristos posjedovao. I verovatno je Juda razmišljao na sljedeći način. Ja bih želeo da Hristos zavlada Palestinom. Ja, Juda, želim kao najškolovaniji od svih učenika da zauzmem jedno važno mesto u budućoj Hristovoj vladi, ali Hristos se igra žmurki sa vlašću. Ja ću učiniti da ću Hrista doterati do zida, gdje više neće moći da skriva svoje nadprirodne moći. Kada ga budu rimski vojnici uhvatili, on će im pokazati svoju moć i pobacat će ih kao lutke. I naravno, Juda, kada je video šta se dogodilo one posljednje noći, kada je video kako su Hristu stavili trnovu krunu, kada je video kako mu pljuju u lice, kada je video kako ga razapinju, Juda je shvatio da je sve promašeno. I vi znate za Judin posljednji gest. Juda je otišao i obesio se. Zanimljivo je da je to slučaj svih ljudi u istoriji hrišćanstva i sveta, koji su smatrali da Boga ili Hrista treba voditi tamo gdje oni to smatraju. Oni imaju svoj plan, svoj način življenja. Oni nikada neće dozvoliti da Hristos odnese pobedu u njihovom životu. Oni će uvek želeti da Boga i Hrista vode sopstvenim životnim putevima. To je pre svega Juda, pre svega tvrdoglav čovjek koji je ubeđen da on bolje od stvoritelja svemira zna kuda treba odvesti Hrista. I tekst kaže u 27. stihu, posle ovog zaloga da je đavo ušao u njega. Naravno, postoje mnogostruka tumačenja kako razumeti ove reči Jovanove da je đavo ušao u Judu, ali možda možemo reći da je Juda širom svoje srce otvorio vrata đavolu. U ovom trenutku đavo je u potpunosti zavladao Judinim životom i Judinim srcem.
Juda izlazi u noć. 30. stih kaže, a on uzevši zalogaj odmah iziđe i bijaše noć. Noć iz koje se Juda nikada više neće vratiti. Noć gdje će Juda završiti svoj život. Noć iz koje nema povratka. Velika svetlost je bila pored Jude. Gospodar čitavog svemira je bio tu pored njega. I od te silne svetlosti Juda izlazi u noć. I nikada se ne vraća iz te noći. Tamo je završio svoj život. I kada je Juda izašao u noć, Hristos u 31. stihu počinje da govori i kaže, kad on iziđe, kao da je sada đavo napustio tu prostoriju, Hristos je mogao da govori, onda je kazao. I u stvari u 31. stihu 13. glave počinje oproštajna propoved Isusa Hrista. Isus kaže, kad on izađe, onda Isus reče, sad se proslavi Sin Čovečiji i Bog se proslavi u njemu. Ako se Bog proslavi u njemu, i Bog će se proslaviti u sebi i odmah će ga proslaviti. Zanimljivo je, za vas koji imate Sveto pismo pred sobom, da se pet puta u ovih dva stiha spominje reč proslaviti. Ovdje je prvenstveno reč o smrti, vaskrsenju i vaznesenju Gospoda Isusa Hrista. Bog u ličnosti Isusa Hrista, u smrti, vaskrsenju i vaznesenju se proslavio. Nikada, verovatno, pre ili posle, u čitavoj ljudskoj istoriji, Bog nije bio proslavljen na tako potpun način kao u smrti, vaskrsenju i vaznesenju Isusa Hrista. I naravno, postoji još jedan prelipi deminutiv koji opisuje atmosferu u gornjoj sobi. U 33. stihu Isus kaže dečice, dečice. I Vuk je ovo dobro preveo. U grčkom tekstu stoji teknija, teknija, dečice, deminutiv. I kad mu je Jovan legao na prsi, Petar se naslonio. Osjećanja su, misli su trome, osjećanja su teška. Isus će govoriti o rastanku. Govorit će da će otići negde. Gde će on to otići? Očito da učenici nisu razumeli. Isus im kaže, dečice, još sam malo s vama. Tražit ćete me. I kao što rekoh Judejcima, kuda ja idem, vi ne možete doći. I vama govorim sad, novu vam zapovest dajem, da ljubite jedan drugoga, kao što ja vas ljubih, da se i vi ljubite među sobom. Potom će svi poznati da ste moji učenici ako uzimate ljubav među sobom. I onda je Petar, koji je često u hrišćanskoj teologiji nazvan anti-Juda, ili ličnost koja je suprotna Judi, ličnost koja se nije slagala uvek sa Hristom, ličnost koja je silno volela Hrista s druge strane, ličnost koja je bila neka vrsta vođe u toj maloj grupi apostola. I Petar je kazao, reče mu Simon Petar, gospode, kuda ideš? O čemu govoriš, gospode? O kakvom odlasku? Pa mi se nadasmo da ćeš ti osnovati carstvo. Zašto sam ja ostavio svoje mreže i svoju porodicu i svoje čamce tamo severno na Galilejskom moru? Kuda ideš, gospode? Isus mu odgovori, kuda ja idem, ne možeš sada ići sa mnom, ali poslije ćeš poći za mnom. Petar mu reče, gospode, zašto sad ne mogu ići za tobom? Dušu ću svoju položiti za te. Odgovori mu Isus, dušu li ćeš svoju položiti za me? Zaista, zaista ti kažem, neće Petar zapevati dok me se tri puta ne odrečeš. Evo tih reči neverovatnih. I sada zamislite, najškolovaniji među apostolima izlazi u noć. A najhrabriji vođa biva opomenut da će učiniti najstrašniji greh, to jest da će se odreći svoga gospoda. Misli su trome, tuga je u srcima apostola, misli rastanka i misli straha. I onda slijedi ta propoved koja je zapisana prvenstveno od 1. do 6. stiha 14. poglavlja Evanđelja po Jovanu. Možda samo da kažem, radi svih vas koji ćete pratiti ova predavanja, da je veliki Martin Luther smatrao da je ovo najbolja i najutešnija propoved koju je Isus Hristos ikada izgovorio. Pored Evanđelja po Jovanu, 3. glave, 16. stiha, ovo su najpoznatije reči iz Svetoga pisma koje uopšte postoje. Ove reči su hrišćani citirali, slušali, pričali o njima i učili na pamet. Jedan drugi autor je kazao da je ovo testamenat Isusa Hrista svojoj crkvi.
testamenata, ako je to posljednja želja ili posljednja volja Hristova, njegovoj crkvi, onda je potrebno da na jedan poseban način razmišljamo o ovim Hristovim rečima. I Hristos otpočinje taj svoj govor, tu svoju propoved, taj svoj testamenat, taj svoj najbolji govor koji je ostavio tako dubok trag na srca hiljade i milione vernika koji su živeli u posle Hrista na ovoj planeti. Isus otpočinje ovako: da se ne plaši srce vaše, verujte Boga i mene verujte. Hristos je Bog. On je gospodar celog svemira. On je znao da će strah biti u ljudskim srcima. I zato on počinje rečima: da se ne plaši srce vaše. Da se ne plaši srce vaše. Naravno, ovo je lako reći. Ja sam nedavno posle ovog bombardovanja svetskog trgovinskog centra kupio jedan primjerak Paris Matcha, tog francuskog časopisa. I verujem da ste mnogi od vas vidjeli te slike. Ja sam video na stotine tih slika, ali ova slika na dve stranice tog veoma velikog časopisa, video sam tragičnu sliku, čini mi se najtragičniju koju sam ikada video. Vi ste vidjeli kišu tela ljudi kako su skakali sa spratova. Međutim, jedna scena koju sam video, to su muž i žena, mladi ljudi, sada su to kamere uvećale, oni su se uhvatili za ruke i skaču dole u sigurnu smrt. Naravno, to su slike koje su obišle svet. Svi ljudi su vidjeli. Ovo vreme danas je vreme straha, vreme neizvesnosti, vreme antraksa, vreme side, vreme mnogih bolesti. Zaista, mi ne znamo šta nas očekuje sutra. Mi kao ljudi često razmišljamo, svakome od nas smo kao list na grani drveta. Na drugom mestu Isus Hristos je kazao da će ljudi umirati od straha i od čekanja onoga što ide na svet. Ljudi će umirati od straha i od čekanja onog što ide na svet. Ali uprkos svih tih događaja o kojima možemo govoriti, hvala lepo, uprkos svih tih događaja i trenutaka straha u kojima živimo kao narod, postoje te neverovatne reči Hristove gdje je on kazao: da se ne plaši srce vaše. Zašto da se ne plaši? Verujte Boga i mene verujte. Čini se kao da je najveće oružje hrišćana. Najveće oružje. Vera. Sada bismo mogli cele večeri da govorimo o veri. Šta je to vera? Vera je neko neverovatno poverenje svakog ljudskog bića da postoji živi Bog i da Bog ima posljednju reč u ljudskim zbivanjima. Da se ne plaši srce vaše, verujte Boga i mene verujte. I onda Hristos kaže: mnogi su stanovi u kući oca mojega. 2000 godina egzegeze kao da nije bilo dovoljno da protumači ove reči. Ja bih samo kazao da smatram da ove reči označavaju činjenicu da je nebo dovoljno prostrano da primi sve one koji žele da idu tamo. Mnogi su stanovi u kući oca mojega. A da nije tako, kazao bih vam: idem da vam pripremim mesto. I kad otidem i pripremim vam mesto, opet ću doći. I uzet ću vas k sebi, da i vi budete gdje sam i ja. Ako postoji igdje opisana ljudska istorija, ako postoji jedna misao koju je ikada izrekao bilo koji pisac, bilo koji filozof, bilo koji mislilac, koja može pomoći da izbrazdana ljudska psiha, bolom izbrazdana, bude izlečena, onda je to ova reč. I kad otidem, opet ću doći i uzet ću vas k sebi. Ove Hristove reči daju smisao celokupnoj ljudskoj istoriji i svakom životu bilo kog čovjeka koji živi na ovoj zemlji. Još je Berđajev govorio da ljudska istorija nema nikakav smisao ako ne ide ka nekom vrhuncu. Ovdje Hristos govori da ljudska istorija ima smisao, da postoji dan Hristovog dolaska. Isus kaže: opet ću doći i uzet ću vas k sebi, da i vi budete gdje sam i ja. Naravno, učenici još uvijek ništa ne razumeju. I onda Isus kaže: i kuda ja idem znate, i put znate. I put znate. I onda na scenu stupa Toma, čuveni neverni Toma. Toma kaže: gospode, ne znamo kuda ideš i kako možemo put znati.
Gde ti to ideš, Gospode? Da li ideš na neku drugu planetu? Da li ideš u neku drugu zemlju? Ne znamo, Gospode, kuda ideš. I kako možemo put znati? I onda slede te Hristove reči, koje bi vam od srca preporučio. Dame i gospodo, braći i sestre, vi koji sedite pored malih ekrana, setite se u najtežim životnim trenucima ovih Hristovih reči. Isus mu reče, ja sam put i istina i život. Niko neće doći ocu do kroza me. Hajmo da analiziramo, da uradimo malu egzegezu ovoga teksta. Prvo, postoje tri reči u ovom tekstu. Put, istina i život. Međutim, očito da nam tekst nalaže zaključak da je reč put centralna reč. Zašto? Zato što u prethodna dva stiha se dva puta spominje ova reč. Tekst kaže i kuda ja idem, znate i put znate. To vam reče, Gospode, ne znamo kuda ideš i kako možemo put znati. Isus kaže, ja sam put. Ja sam put. Međutim, Hristos je put zato što je on istina i zato što je on život. Dozvolite mi da kažem prvo nekoliko reči o ovoj prvoj rečenici. Ja sam. Naravno, u našem tekstu, kada čitamo ove reči, one ne znače puno. Ne možemo dokučiti svu dubinu ovih reči. Međutim, ovo je veoma stručna reč. I Jovan u svom evanđelju veoma često koristi ove reči. Naprimjer, u Jovanu u 5. glavi, ja mislim da je to 58. stih, ili je to 8. poglavlje, oprostite, nije bitno, pronaći, ja ću citirati reči. Tamo piše, pre nego Avram se rodi, ja sam. Pre nego se Avram rodi, ja sam. To su grčke reči ego, eimi. I ako pogledate sada igru u grčkom tekstu, vidjet ćete da u 5. stihu reče mu Toma, Gospode, u grčkom tekstu stoji Kyrie, Kyrie. A Kyrie je prevod jedne jevrejske reči. A to je reč Jave ili Jahve. A ova reč Jahve je aluzija ili ima svoje korene u jevrejskom glagolu haja ili glagolu biti. Ovo je aluzija na drugu knjigu Mojsijevu, 3. poglavlje, 14. stih. Tamo kaže, kada je Mojsije pitao Boga, kako ti je ime? Bog je odgovorio, ja sam onaj koji jest. Igra sa glagolom biti. Ja sam onaj koji jest. I Hristos ove svoje najpoznatije reči počinje tim stručnim izrazom. Ego eimi. Ja sam. Ta isti pisac, Jovan, će u otkrivenju Jovana Bogoslova nazvati Hrista sljedećim rečima. Ja sam onaj koji je bio, koji jest i koji će doći. Zaista, kada razmišljam o ovim rečima, kada sam lično ja u pitanju i kada je u pitanju moj život, ove reči su imale veliki smisao za mene samoga. Saznanje, ovdje je svakako reč o biću samoga Boga, ontologiji Boga, da tako kažemo. O biću Boga. Drugim rečima, ovaj tekst govori da postoji biće koje nije ograničeno vremenom i prostorom. Biće koje jeste ili koje jest, koje je uvek postojalo, koje će uvek postojati, koje je gospodar čitavog svemira, Bog jednostavno jeste. On je večni Bog. I ovo je vest veoma važna za sve ljude. U strahu života Isus počinje svoju propoved da se ne plaši srce vaše. Verujte Boga i mene verujte. Verujte Boga jer On jest. On je oduvek bio, On jest i On će uvek postojati. I onda Hristos nastavlja i kaže, ja sam put. U grčkom tekstu stoje reči hodos, hodos, ja sam put. Hristos put. Kao što ste mogli čuti u anketi koju smo vidjeli večeras, zaista ljudi na različite načine razmišljaju o putevima življenja. I ova reč hodos ima različita značenja u Novom Zavetu. Ali za Jovana, Hristos je put. I dozvolite da kažem, dragi gledaoci, vi koji posmatrate, raskrsnice su postale veoma komplikovane. Postoje mnogi putevi življenja,
Postoje mnoge staze življenja. Postoje mnoge komplikovani putevi življenja. Ljudi više i ne veruju da postoje apsolutne staze. Postoje jednostavno staze gdje su ljudi zbunjeni. Kao da se čitav svet pretvorio u jedno veliko mesto lutanja. Ljudi lutaju, ljudi traže prave staze i traže puteve življenja. Hristos kaže, ja sam put. Ja bih kazao da je ljudska bol postala više nego ikada ranije veća, više nego ikada u prošlosti, jer su ljudi pronašli svoje puteve. Puteve koji su suprotni Bogu, puteve koji su suprotni i samoj ljudskoj, bitnoj, esencijalnoj prirodi. Ljudi hodaju sopstvenim putevima, oni hodaju grešnim putevima. Čovjek se odvojio od Boga koji jest i zabrao je sopstvene puteve. I ti putevi ga nisu odveli nigde daleko, odveli su ga u strahote sa kojima se suočavamo svakodnevno. Naravno, kada sedimo u jednoj prelepoj ovakvoj prostoriji, onda to izgleda sve veoma patetično i kažemo da li je to sve moguće. Moguće je. Idite, dragi moji prijatelji, idite na onkološko odeljenje u Beograd, u klinički centar, pa pogledajte kuda su ljudski putevi odveli čovečanstvo. Vidjet ćete masu dece kako umiru svaki dan, milioni. Idite na odeljenja gdje mladi ljudi umiru od side. Pogledajte masu ljudi, ja pre neki dan sam bio u bolnici i posmatram ljude kako sagnutih glava gledaju dole i čekaju smrt. Bog je čovjeka stvorio da gleda gore, da gleda u sunce, da gleda u svetlost, da gleda u večnoga Boga koji jest. Međutim, čovjek je okrenuo glavu dole, kao nekada Nabukodonosor, koji je posmatrao svoj grad, koji je načinio sopstvenim rukama i kazao je, nije li to Vavilon koji ja sazidah? I gledajući dole, samo nekoliko stihova kasnije saznajemo da je postao neka vrsta životinje. Tako, svi ljudi, gledajući dole, gledajući u svoje sopstvene puteve, gledajući u svoje staze, gledajući u svoje načine življenja koji su suprotni Bogu, ljudi su se srozali na jedan niži nivo postojanja i danas je zaista bolno živjeti i biti čovjek. I zaista strah je u ljudskim srcima. Kad bi samo ljudski rod razumeo svu silu đavola i Sotone koji je knez ovoga sveta i koji čini da se čovečanstvo srozalo na tako jedan nizak nivo. Apostol Pavle u svojoj kategorizaciji ljudi govorio je o jednoj grupi, to su sarkikos ili sarkinos, to su ljudi koji žive kao životinje maltene. I zaista velika je bol ljudskih bića danas na ovoj planeti, ne treba preterivati. Ali ja u isto vrijeme ne mogu da zatvorim oči pred realnošću života. Nedavno sam čuo također jedan izvještaj o jednom sukobu u Bosni. Jedan moj prijatelj mi je pričao, ja vjerujem da on posmatra, ja ga pozdravljam večeras. On mi je pričao o jednom selu gdje su živjeli nekoliko nacionalnosti, uglavnom dve nacionalnosti. I onda je jedna nacionalnost, da bi se osvetila ovoj drugoj, ušla u kuću svog komšije i onda su njegovu trudnu ženu ubili. I dete su ubili. I onda su tu ženu zašili i našminkali je i stavili da leži kao da spava, da bi užas za muža kada uđe u kuću bio mnogo veći. I kada je muž ušao u kuću, video je ovu tragediju i video je katastrofu. Toliko je bio ispunjen gnjevom da je pozvao sve svoje komšije. I te noći izašli su, pošli po selu, isterali su sve komšije iz kuća i te noći su ubili više od 800 ljudi. I svjedočanstvo tog čovjeka je da nikako iz glave ne može da mu izađe scena kako još uvijek hoda po toplim telima svojih komšija. To su ljudi bez Boga. To su ljudske staze. To je realnost našeg sveta. To je realnost našeg veka. Ne treba da govorimo dalje od nas. Ovakve strahote se događaju svakodnevno, širom sveta. Zaista, svaki čovjek kada zaboravi na Boga i kada kreće sopstvenim putevima, kada ima svoje puteve i svoje staze, evo šta se događa. Bolest je doterala ljude i strahote ovoga sveta su ih doterali u jedno neverovatno stanje. Nekada su ljudi znali, možda malo više, da postoji dobro ili zlo, da postoji mržnja i ljubav, da postoji sebičnost i nesebičnost. Mnogi smatraju da od vremena Hegela, velikog nemačkog filozofa,
su te razlike prestale. Vi znate da je on prvi, nekada nasuprot A je bilo minus A, nasuprot B je bilo minus B, nasuprot, dakle, istine je bila laž, nasuprot nepravde je bila pravda. Hegel je prvi kazao, teza, antiteza, sinteza. Drugim rečima, apsolutni duh želi da se ostvari, to je teza. Antiteza je protivljenje koje nailazi u ljudskoj istoriji. I sinteza je neko bolje društvo. Kod Hegela i rat ima pozitivnu konotaciju, jer će on dovesti do jednog boljeg društva. Ako biste danas otišli na Harvard i pitali studenta filozofije šta je to dobro, on bi kazao, nema dobra, sve je dobro što je dobro za mene. Ili na Moskovski univerzitet, isto bi se to dogodilo. Nestali su apsolutni putevi, nema apsolutnih staza. Mnogi veruju da su sve staze dobre, kao što smo čuli u anketi koju smo videli pre toga. I zato je ljudska bol veća nego ikada ranije. I biblijski gledano zlo će se umnožavati. I zlo će postajati sve više veće na svetu. Ali je Hristos kazao da se ne plaši srce vaše. Verujte Boga i mene verujte. Isus je put. Kakav je on put? To je put ljubavi, mira, istine, pravde. I mogli bismo da nabrajamo. To je bio Isus Hristos. Put praštanja. I čovjek je stvoren da hoda Hristos putem. Dozvolite da ustvrdim da ljudska priroda je takva da nije stvorena da hoda putevima mržnje. Nije stvorena da hoda putevima sebičnosti. Čovjek je načinjen, njegova esencijalna ili bitna fiziološka i duhovna struktura je stvorena da hoda Hristos putem. Mi smo stvoreni za Boga. Sveti Augustin je još kazao, nema mira ljudskom srcu osim u Bogu. Kad god čovjek skrene sa Hristos puta, on jednostavno hoda putevima koji su suproti njegovoj vlastitoj prirodi. Ja kao subjekat mržnje, i ako nekoga mrzim, neko ko je objekat moje mržnje, ja ću stradati mnogo više. Dakle, sam mržnja je jedno zlo koje razara ljudsku prirodu, ali o tome ćemo govoriti kasnije. Isus kaže, ego eimi hodos, ja sam put. Hristos je jedini put. Druga reč je svakako, Isus kaže, ja sam istina. Aleteia, aleteia. Mnogi su tvrdili da su istina. Muhammed je tvrdio da je on istina, da je on posljednji prorok. Tačno da se u Kuranu spominje i Hristos kao jedan od proroka. Ali Muhammed smatra da je on posljednji prorok. Buda je smatrao da je on istina. Sokrat je popio otrov jer je verovao da je njegov filozofski sistem istina. Ko je istina? Hristos, Buda, Muhammed. Ja sam dugo u literaturi tražio odgovor na ovo pitanje. Nisam pronašao tako često odgovor na ovo pitanje, ali dozvolite mi da vam pružim jedno sopstveno tumačenje. Ja mislim da ako otvorimo Sveto pismo, ovdje će pisati da je Hristos istina. Ako čitamo budističku literaturu, tamo će pisati da je Buda istina. Ako čitamo Kuran, tamo ćemo saznati da je Muhammed istina. Kako pronaći neki objektivni aršin ili meru za ovu istinu? Ja smatram da postoje ono što je profesor Ćimić, dugogodišnji profesor na Beogradskom univerzitetu, tvrdio, jeste da postoji nešto što možemo nazvati istorijsko iskustvo čovečanstva. Istorijsko, nešto kao da se gomilalo u toku istorije. Ovo je čisto ateistički pristup. Šta potvrđuje to istorijsko iskustvo čovečanstva? Potvrđuje da postoje neke, u Kantovom smislu, univerzalne vrednosti koje čine bitnu prirodu svih ljudi, onog dole u Africi, onog na Aljasci, svuda, širom ove planete. Koje su te osobine? Pa svakako, ljubav, pravda, istina, mir i konačno život. Sada kada bismo imali vremena da analiziramo, svi ljudi imaju esencijalnu potrebu da vole i da budu voljeni. Osoba koja nije voljena, jednostavno je mrtva osoba. Mrtva osoba. Ako pogledamo Budu, Buda je možda voleo ili se trudio da voli. On je, njegovo pravo ime je Siddhartha Gautama. U 26. godini života je ostavio svoju suprugu i svoga sina i otišao da meditira. Težio je miru Buda, ali u kojoj meri je Buda u stanju da danas da mir ljudima, nisam u to siguran. Iznad svega Buda je umro.
on ne može zadovoljiti osnovnu ljudsku potrebu za životom. Što se tiče Muhameda, stvar je mnogo lakša. Postoji neka raspaljeni neki ratnički zanos kod Muhameda. Možda ćemo kasnije u predavanjima govoriti više o Muhamedu. Ja sam sreo jednog čovjeka ovdje iz Novog Sada, u Filadelfiji, koji je kazao, mi smo istorijski na ovim prostorima mrzeli Turke. I on je odlučio da provede godinu dana u Damasku i godinu dana u Istanbulu i da izučava islam. Njegov zaključak je da je Muhamed bio mnogo više ratnik nego verski vođa. I njegov grob, kao što smo sinoć kazali, znamo gdje se nalazi. I Muhamed ne može da zadovolji osnovne potrebe ljudi. Ali postoji samo jedna osoba koja je toliko volela jednom strastvenom ljubavlju da je život svoj dala. Ali ne samo da je dala, nego je vaskrsla. Ali ne samo da je vaskrsla, nego milioni hrišćana su u stanju da danas sa tim Hristom putem molitve i čitanja reči komuniciraju u molitvi. I zato Isus kaže, ja sam put, ja sam istina, jedina istina. I naravno, posljednja reč je ta neverovatna reč, to je život. Isus kaže, koji veruje mene, ako i umre, živeće. Koji veruje mene, ako i umre, živeće. Ja sam put, istina i život. Dok je bio na ovoj zemlji, Isus je vaskrsavao ljude iz mrtvih. To je slučaj Lazara. I o tome smo više sinoć govorili. Isus zaključuje svoju propovijed i kaže, niko neće doći ocu do kroz me. Isus je jedini put. I možda kada govorimo sada o našoj nacionalnoj istoriji i kada govorimo o traženju naroda na ovim prostorima, ja sam danas, čitajući ovaj tekst, došao do sljedećeg zaključka. Razni ljudi mi telefoniraju i govore o ovoj seriji predavanja. Gdje da pronađemo temelj? Gdje da stavimo svoje noge? Kuda da idemo? Da li ćemo se uzdati u svoje velelepne crkvene građevine? Da li ćemo se uzdati možda u svoje pretke? Da li ćemo se uzdati u svoja bogosluženja? Da li ćemo se uzdati u svoje obrede? Da li ćemo se uzdati u neku svoju tradiciju koju poštujemo i negujemo? Sećam se mog dede koji je 120 km pešačio da bi kupio ribu za svetoga Nikolu. I na leđima je 120 km nosio iz Donjeg Milanovca tu ribu. To je pozitivno, to je bio njegov izraz. Međutim, da li je to nešto što bi ljudi trebali da se uzdaju? Da li je to prvenstveno u religiji? Ja bih kazao da za bilo koji narod, za bilo koju crkvu, za bilo koju individu, nema drugi put. Ja sam put. Ja sam istina, kaže Hristos. Svaka crkva, svaki vernik, svaki pojedinac koji svoje hrišćansko iskustvo temelji na bilo kom drugom temelju osim Isusu Hristu, on ne stoji na hrišćanskim osnovama. I mi moramo biti načisto s tim. Nema drugog temelja, nema drugog imena pod nebom kojim ljudi mogu da se spasu osim Isusa Hrista. Ne poznavati Hrista, ne poznavati njegovo učenje, ne poznavati njegov put, znači ne biti hrišćanin. Uzdati se u sobstvene obrede, u sobstvene običaje. Običaji mogu biti lepa i korisna stvar, kao socijalna zabava, ali ne mogu biti oslonac za versko i hrišćansko iskustvo. Ja sam put, kaže Hristos. Hristos je jedini kriterij. Njegovo učenje je jedini aršin. Njegova istina je jedina istina. Ja sam u to duboko ubeđen. Evo jedne reči koje sam pročitao nedavno, koje je napisao jedan autor ovako. Bez obzira kako ste zadovoljni svojim sadašnjim životom, stvari će krenuti, kaže ovaj autor, na gore. Ovo nije ohrabrujuće. Pretpostavimo da imate predivan dom u nekom tropskom ostrovskom raju sa peščanom plažom ispred njega i žuboravim potokom koji u kaskadama protiče preko travnjaka. Svuda unaokolo su palme, grmlje, mnoštvo ptica, leptire i cveća. Zar to ne bi bio raj na zemlji? Ne, sasvim. Iako je danas sve savršeno, sutrašnji ili neki drugi dan može doneti nesreću koja će onesposobiti ili pokositi nekog od stanovnika doma.
zemaljska nebesa, pre ili kasnije, s treskom padaju na tlo. Mi nismo besmrtni, i to je velika istina. Život je samo čekanje na izvršenje smrtne kazne. Podložni smo smrti od dana svoga rođenja. Pitanje nije hoćemo li umreti, već kada ćemo umreti. Ali koliko god ovo zvučalo pesimistički, Hristos nas je podsjetio i kazuje, ja sam put, istina i život. Postoji biće u svemiru koje u svojim rukama ima ključeve nad životom i nad smrću. U vreme kada je potonuo Titanik, jedan poznati sveštenik je propovedao u Belfastu u Irskoj. Inače, Titanik je bio sagrađen u Belfastu. I stanovnici ovog grada su se ponosili ovim brodom. Kada je izgradnja broda bila završena, naširoko se govorilo kako je Titanik nepotopivi brod. Međutim, u tragediji potapanja Titanika, 16 vernika jedne crkve u Belfastu, svi veoma nadareni mehaničari, izgubili su svoje živote. Gradonačelnik Belfasta izjavio da grad nikada nije bio u takvoj tuzi kao prilikom ove tragedije. Kada je vest o potapanju ovog skupocenog broda bila konačno potvrđena, priča se da je tuga bila toliko velika da su se odrasli ljudi sretali na ulici, hvatali jedni druge za ruke, briznuli u plač i odlazili bi bez reči. I taj poznati sveštenik je trebalo da propoveda u nedelju posle tragedije u crkvi gde su se nalazile porodice 16 ljudi koji su poginuli u nesreći Titanika. Crkva je bila ispunjena do posljednjeg mesta. Među slušaocima su bile udovice i siročad, onih dakle, koji su izgubili svoje muževe i svoje očeve u nesreći. Sveštenik je za tu nedelju svoju temu nazvao nepotopivi brod. Međutim, on nije mislio na Titanik. On je govorio o malom čamcu na Galilejskom moru, koji je bio nepotopiv, jer je gospodar zemlje i mora spavao u njemu. Dragi moji prijatelji, ako želite da brod vašega života bude nepotopiv, postoji samo jedno rešenje. Pozovite na palubu svoga života gospodara neba i zemlje, gospoda Isusa Hrista. Neka on bude put vašega života. Neka on bude istina kojom ćete meriti svoju praksu i svoje razmišljanje i tada će on biti život vaš sada i kroz celu večnost. Svaki čovek ima svoj izvor snage u životu. Autor teksta pesme koju ćemo sada slušati našao je svoj izvor u Bogu. Vokalni sastav iz Subotice pevaće nam pesmu Snaži me. Za klavirom Suzana Ivakić-Samardžić.
Poštovani gledaoci, pratili ste program Reči ljubavi, Reči života, Reči Isusa Hrista. Sljedeće predavanje nudi odgovore na pitanja patnje. Ako postoji Bog, zašto nevini stradaju? Postoje mnogi tužni i bolni događaji u našim životima koji nam uvek iznova postavljaju ovo pitanje. Zašto stradanja? Zašto smrt? Otkud pogrebne povorke nevinih u životnom putu onih koji se pouzdaju u Boga? Možda jedini odgovor možemo naći na brdašcu koje se zove Golgota. Gledajte nas u sljedećoj emisiji. Doviđenja i prijatno.